Jedno od takmičenja na kojem će učestvovati je klub borilačkih sportova Tuzla te ujedno braniti boje Bosne i Hercegovine je Evropsko prvenstvo koje se održava u Turskoj. Na ovom takmičenju učestvuje više od 500 takmičara iz preko 40 zemalja. Fikret Selman, direktor kluba borilačkih sportova Tuzla. Imamo sada 5 naših takmičara, ide na Evropsko prvenstvo za seniore, za kadete i juniore. Prva ide već u ponedeljak u Tursku, Amina Fezić, koja će nastupiti za seniorsku karate reprezentaciju na Evropskom prvenstvu koje se održaje od 25. do 29. 6 karatiskinja i karatista ovog kluba će učestvovati na Balkanskom prvenstvu za djecu i seniore u Beogradu koji će biti održan od 3. do 5. juna. Zatim ide Balkansko prvenstvo u Beogradu gdje će pored djece, 4 djece naše nastupiti naše seniorke Belma Omerović, Amina Fezić i Amina Abdulić. A u junu bit će održano i Evropsko prvenstvo za kadete, juniore i mlađi seniorke u Pragu. Na ovom prvenstvu učestvovat će preko 1000 takmičara iz preko 45 zemalja, a iz kluba borilačkih sportova Tuzla nastupit će 3 karatista i karatiskinje. 17. do 19. održaje se Evropsko prvenstvo za kadete, juniore i U21 gdje će nastupiti 3 naša takmičara. To je u kategoriji minus 47 Irna Mojanović u kadeti, u kategoriji minus 70 Sinanović Faris kadeti i u kategoriji U21 seniorke Amina Abdulić. Kako ističe Selman, ovo je još jedan veliki uspjeh ovog kluba, 5 reprezentativaca u starim kategorijama koji brane boje svoje zemlje na najprestižnijim takmičenjima.